Tradicionalni izbor sportista u opštini Šid biće održan i ove godine u organizaciji Sportskog saveza i uz medijsku podršku naše informativne kuće. Završna svečanost u anketi za izbor najuspešnijih sportista i sportskih klubova naše opštine za 2023. godinu biće održana u sali Kulturno-obrazovnog centra Šid. Za ostvarene rezultate u protekloj godini bit će proglašeni najuspešniji sportisti, klubovi, sportski radnici i organizatori sportskih manifestacija. Za ostvarene rezultate slede i zaslužena priznanja koja će biti uručena, što je još jedna potvrda duge tradicije sporta u opštini Šid. Program se organizuje uz podršku opštine Šid, a koja je i za ovu godinu za potrebe sporta iz budžeta planirana 25 miliona dinara.